Još jedna priča iz kulture. Nakon 9 sati, kao što smo i kazali, četvrta premijera u okviru ovogodišnjih purgatorija očekuje se sutra veče. U pitanju je predstava Ućutkivanje Sokrata. Na kakve to pitanja, odnosno kakve pitanja će ova predstava otvoriti, o čemu bi trebalo da porazmislimo, ali i o ostatku programa ovog festivala u nastavku pričamo sa direktorom Centra za kulturu Tivat, Goranom Božovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra. I evo četvrta premijera u koprodukciji, dakle, sa Centrom za kulturu Tivat. Još jedna dobra predstava nas očekuje s jutra veče. Danas će održan biti i pres. Ali šta je to što može publika da očekuje i zašto obavezno da pogledaju ovu predstavu? Hvala vam na prilici da prikažemo bogat program ili bar dio bogatog programa Centra za kulturu Tivat koji smo pripremili za ovo ljeto i za ovogodišnje izdanje Purgatorija. Dakle, kao što ste rekli, u ovogodišnjem izdanju festivala četvrta premijera, dakle nakon uspješnih premijera Mirandoline, Utopije danas, Čovjeka slona, stigli smo i do četvrte premijere u ovogodišnjem izdanju, dakle kao što ste rekli Ućutkivanje Sokrata po tekstu savremenog britanskog pisca Howarda Brentona, a u režiji Nebojše Bradića. Ovaj projekat svakako radimo u koprodukciji s našim starim provjerenim partnerom, do sada vrlo uspješna saradnja, to je Bitev Teatar i gospodin Miloš Latinović. Zaista smo jako zadovoljni ovim procesom i mislim da ćemo dobiti zaista kvalitetnu predstavu. Dakle, predstava je ozbiljna, dakle, nema taj bitefovski avangardni karakter kao što su možda navikli publiku. Što se tiče Bitev Teatra, radi se, dakle, o klasičnom komadu, klasična drama, radi se o filozofskom dijelu koji otvara brojna pitanja. Dakle, pitanja koja su aktualna i dan danas, iako radnja referiše na dešavanja od 400 godina prije nove ere, dakle 399 godina prije nove ere, društvo postavlja i dalje ista pitanja. Šta je bitno i šta je važno, da li je bitnija vjera ili sumnja, da li je to svetogrđe ili preispitivanje u sistemu vrijednosti, različitim sistemima vrijednosti, da li je bitnija porodica ili država, šta je to demokratija, šta je to slobodna volja, da li postoji slobodna volja, šta je većina i kako se to definiše. Dakle, brojna pitanja koja opterećuju naše društvo i danas. Dakle, sa filozofskog i sociološkog aspekta jako bitan komad, ozbiljna drama, višeslojna, dubinska, ima težinu koja se zasniva na samom tekstu i toj radnji i na bravurama glumaca sa minimalnom scenografijom koja ne opterećuje, a pojačava kompletnu priču. Dakle, zaista jedan ozbiljan komad, ozbiljna drama. S jutra, dakle, 22. avgust u 21 čas, velika sala Centra za kulturu Tivat premijera, dok je repriza 23. augusta u 21 čas na istom mjestu. Eto, dakle, predstava koja će otvoriti pitanja koja su i danas aktuelna. Koliko je važno zato i kada pričamo o ovogodišnjem izdanju Festivala Purgatorije, već smo naveli, ovo je četvrta premijera, šta vi primjećujete? Koliko smo danas upravo nakon odgledanih predstava svjesni i spremni da se zapitamo i da možda neke stvari promijenimo? Jer negdje je to srž teatra i pozorišta, da mijenjamo sebe, ali i društvo. Tako je, pozorište nas vas datira na preispitivanje i na razmišljanje i taj efekat ćemo postići naravno i sa ovom predstavom. Međutim, nisam siguran koliko društvo u globalu je spremno da se mijenja. Dakle, mi se opet vraćamo na iste teme. Evo, kao što sam rekao, 400 godina prije nove ere, društvo postavlja ista pitanja i isto se lomimo. Šta je bitnije? Da li je bitnija čast po cijenu života ili korupcija? Dakle, to su vječita pitanja koja opterećuju ne samo naše društvo, nego društvo u globalu. Mi se trudimo da radimo kvalitetno, da radimo dosta na ulaganju umjetnosti u kulturu koja, nadam se, pomaže makar pojedincu da se razvija i da raste. Dakle, kao što ste vidjeli, ove godine smo mi u bogatom programu od 2 mjeseca i 10 dana imali gotovo 35 visokokvalitetnih programa. Odgledali smo 7 takmičarskih predstava do sada, 4 plesne predstave u okviru plesnog teatra, koncerte, dječje predstave, prateći program bogati naše produkcije, kultne predstave u režiji Jagoša Markovića, Filomena, Hasan Anginica, Ćelava pjevačica. I ostalo nam je, evo, do kraja još 3 takmičarske predstave. Dakle, imamo Dramski teatar Skoplje i predstava Moj muž po tekstu Rumene Bužarovske i u režiji Nele Vitošević. Zatim imamo pozorišnu predstavu Kuća Zvezdara teatra iz Beograda po tekstu Cileta, a u režiji Voje Brajevića, a Cile i glumi u toj predstavi Branimira Brstine i Jelen Zečević. Dakle, imamo za zatvaranje takmičarske selekcije
sad već kultnu predstavu i možda jednu od najpopularnijih u regionu, predstavu Edip Jugoslovenskog dramskog pozorišta u režiji Vita Taufera. I za zatvaranje ćemo imati jednu veliku ansambl predstavu Jugoslovenskog dramskog pozorišta u režiji našeg prijatelja Jagoša Markovića, Putujuće pozorište Šopalović. Dakle, bogat, zaista referentan program sa više nego popularnim glumačkim postavama i možemo zaključiti nakon ovog bogatog ljeta, ušli smo u završnicu posljednjih 10 dana, možemo već sad ocjenimo da je ovo možda i ponajbolje izdanje Purgatorija od osnivanja. Eto, sigurna sam da je tako i da je publika i svi oni koji su bili u prilici da pogledaju nešto od bogatog programa, da su zaista zadovoljni ovogodišnjim izdanjem. Šta nikako da ne propustimo osim ove premijere? Pa nemojte propuštiti ništa ako ne morate. Zaista, samo bih još jednom naglasio da je jako važno da planirate dobro vrijeme. Ako dolazite iz drugih gradova, ako niste u Tivtu, ogromne su gužve i nerijetko se dešavaju brojne otkazivanje rezervacija zato što ljudi jednostavno ne mogu da stignu zbog blokada u saobraćaju, zbog raznih saobraćajnih nesreća, zbog brojnih problema na drumu. Naša saobraćajna infrastruktura, znate i sami, vrlo loša, pogotovo sa radovima usred ljeta. Tako da ljudi van Tivta neka dobro planiraju vrijeme, neka dođu dan prije pa prenoće, pa pođu malo na plažu, pođu neku večericu prije predstave, da bi bili sigurni da će stići. Zaista su ovo sve vrlo referentne i ozbiljne predstave i vrlo vjerovatno da im je ovo jedinstvena prilika da takve predstave i te predstave pogledaju u Crnoj Gori. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme još jednom za Bojutr. Hvala i vam.